Konsultacije sa predstavnicima izborne liste Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje će biti održane sutra u 14 sati u zgradi Generalnog sekretarijata predsjednika Republike. Prema Ustavu Srbije, kandidata za predsjednika vlade parlamentu predlaže predsjednik, pošto sasluša mišljenje predstavnika izabranih izbornih lista. Međutim, kako je predsjednik ranije izjavio, najverovatnije će mandat za sastav nove vlade poveriti upravo Aleksandru Vučiću, piše B92. Mislim da za mandatara neću morati čak ni da obavljam konsultacije, pošto sve zavisi od toga da li je neko obezbedio 126 poslanika koji glasaju za vladu. Čim dobijem dokaze da je obezbedio, prestaju konsultacije i ja poveravam mandat. Ovoga puta to će biti predsjednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić, pošto je pobjeda Srpske napredne stranke na izborima zaista upečatljiva i jasna. Prema zakonu o predsjedniku, šef države dužan je da Narodnoj skupštini predloži onog kandidata za predsjednika vlade koji može da obezbedi izbor vlade. Kandidat za predsjednika vlade parlamentu iznosi program vlade i predlaže njen sastav, a parlament istovremeno glasa o programu i izboru predsjednika i članova vlade. Vlada je izabrana ako je za njen izbor glasala većina od ukupnog broja narodnih poslanika. Podsjetimo, u parlament je posle vanrednih parlamentarnih izbora 24. aprila ušlo 7 lista. Lista oko Srpske napredne stranke, SPS-a Jedinstvene Srbije, zatim Srpska radikalna stranka, Pokret Dosta je bilo, koalicija oko DS-a, koalicija Dveri DSS, koalicija LDP LSV SDS i 5 manjinskih lista.